Juče je završena 21. sednica Skupštine grada na kojoj su usvojene 22 od 23 tačke dnevnog reda. Dan Narodne biblioteke Smederevo i 168 godina postojanja i rada obeleženi su svečanim kulturnim programima. Srpska pravoslavna crkvena opština Smederevo u saradnji sa Smederevskim centrom za kulturu organizuje takmičenje u besedništvu. Pod pokroviteljstvom grada Smedereva, mesna zajednica Zlatno brdo organizuje četvrti etnofestival violine Semendri Noć Jemane sa početkom u 17 časova. Javno preduzeće za stambene usluge i toplifikaciju odlučilo da do subote produži rok za popust od 10% za redovne platiše. U Smederevoj i okolini promenljivo oblačno vreme sa mogućom kratkotrajnom kišom. Maksimalna temperatura 19 stepeni.